Kako bi vanbračni partneri ostvarili pravo na porodičnu penziju, neophodno je pribaviti dokaz o postojanju zajednice u vanparničnom postupku i dostaviti ga filijali uz ostalu dokumentaciju potrebnu za odlučivanje. To supružnik treba da od dokumentacije, ajde ne mogu reći ključno, ali jako bitno i najbitnije, izvodi iz matične knjige venčanih. A vanbračni partner mora pravnosnažnu sudsku odluku donetu u vanparničnom postupku o postojanju vanbračne zajednice. To je ono što, na osnovu čega fond utvrđuje činjenicu postojanja braka, odnosno postojanja vanbračne zajednice za ostvarivanje prava na staru porodičnu penziju. Zakonski rok od podnošenja zahteva do rešenja koje izdaje PIO fond je 2 meseca. Praktično je vanbračni partner izjednačen u ostvarivanju prava na porodičnu penziju sa bračnim drugom. I terminologija u zakonu je delimično izmenjena, nije više bračni drug, zakon ne reguliše bračnog druga, nego supružnik. Supružnik i vanbračni partner može ostvariti pravo na porodičnu penziju ukoliko je brak, odnosno vanbračna zajednica, trajala najkraće 3 godine. Ili ako imaju zajedničko dete, onda može da ostvari i sa kraćim rokom trajanja bračne, odnosno vanbračne zajednice. Iznos porodične penzije se određuje u procentu od penzije koja pripada, odnosno koja bi pripadala umrlom u momentu smrti, i to za jednog člana 70, za dva člana 80, za tri člana 90, a za 4 i više članova 100%.